Poštovani gledatelji, dobro večer i dobrodošli. Uključujemo se u prijenos uživo ispred Olimpijskog muzeja Sarajevo, koji će za nekoliko trenutaka biti zvanično otvoren. Neke su noći drugačije od drugih. Ova prohladna oktobarska noć ostaće upamćena po jednom. Riznica sjećanja ponovo će zablistati, sjajnije nego ikada. Osamnaesti maj 1978. godine, Atina, Hotel Caravelle, 80. sesija Međunarodnog olimpijskog komiteta na kojoj treba da se donese odluka o domaćinstvu 14. zimskih olimpijskih igara 84. godine. U velikom foajeu nekoliko stotina novinara iz cijelog svijeta, najviše iz Švedske, Japana i mala grupa nas novinara iz Jugoslavije. Kandidati, gradovi, Sapporo, Japan, Göteborg, Švedska i Sarajevo. Predsjednik Međunarodnog olimpijskog komiteta, Lord Killalin, nije saopštio članovima Međunarodnog olimpijskog komiteta ko je domaćin zimskih olimpijskih igara, nego je zajedno sa svim članovima izašao pred nas novinare. Kada je saopštio da je Sarajevo dobilo organizaciju 14. zimskih olimpijskih igara, ja sam odmah otrčao do poštarica koje su se nalazili u punktu. Dobio sam Beograd, jer tada su međunarodne veze išle preko Beograda, zatim Sarajevo, a Sarajevo tada prekida prvi put u svojoj istoriji program da bi saopštio najradosniju vijest. Od uzbuđenja i radosti samo sam izgovorio jednu rečenicu. Vjerujte, nisam ni sanjao da ću nakon 6 godina na snježnoj bjelašnici zajedno sa kolegom Mirkom Kamenjaševićem prenositi veleslalomsku trku koju su prenosile sve jugoslovenske radiostanice kada je naš vitez Bijeli staza Jure Franko osvojio srebrnu medalju. Veoma sam srećan i ponosan što sam bio sudionik najvećih sportskih događaja vezanih za Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu.